Stajo od umići sjenice i imao je dva infarkta. Pre dva meseca urađeni su mu stentovi i sada se nalazi na rehabilitaciji u Niškoj banji. Tek sada, kada ima problema sa srcem, shvata koliko su kontrole i preventivni pregledi značajni za svakog čoveka. Treba na vreme ići lekar. Čimo se s male probleme, treba otići. Ja to nisam radio. I zato je došlo do ovoga. Na Evropski dan srčane slabosti lekari Instituta za lečenje i rehabilitaciju Niška banja upozoravaju da su gojaznost, dijabetes, hipertenzija i povećanje masnoće u krvi faktori koji doprinose porastu broja obolelih od srčane slabosti. Ipak napominju da je srčana slabost bolest koja se može sprečiti promjenom načina i stilova života. Ono što bih posebno htjela da kažem jeste da pacijenti moraju da vode računa o tome šta jedu i koliko tečnosti unose ukoliko imaju srčanu slabost, što manje soli, zato što se povećava unos tečnosti, a tečnost povećava volumen, odnosno količinu tečnosti u organizmu i dodatno opterećuje srce. A simptomi bolesti mogu biti različiti. Zamaranje, slaba tolerancija fizičke aktivnosti, nedostatak vazduha, nagle promjene u težini, oticanje nogu. Prepoznavanje ovih simptoma nam ukazuje na to da takvog bolesnika trebamo ili hospitalizovati ili lečiti ambulantno u vidu ambulantnog lečenja kako imamo namenski kod nas u okviru instituta, a to je u kabinetu za srčanu insuficijenciju koji uspešno radi već više godina unazad. Srčanu slabost mogu izazvati prethodni srčani udar, bolesti krvnih sudova, povišen arterijski krvni pritisak, bolesti srčanih zalistaka, urođene srčane mane, plućne i bubrežne bolesti.